Predstavnici Zavoda za statistiku Republike Srpske su se povukli iz Centralnog popisnog biroja i više neće učestvovati u njegovom radu, kaže direktorka Zavoda. U skladu sa zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske, vlada Republike Srpske održala posebnu sjednicu vezano za implementaciju zaključaka Narodne skupštine. Jedan od zaključaka jeste da se članovi Centralnog popisnog biroja iz Republike Srpske povuku iz dalje grada. Mi smo u petak uputili pismo predsjedavajućem Centralnom popisnog biroja u kojem smo ih obavijestili da se povlačimo iz dalje grada Centralnog popisnog biroja zato što direktor agencije nije povukao spornu odluku i nezakoniti program jedinstvenog obradi podataka popisa. Član predsjedništva SDS Aleksandra Pandurević kaže da je Savez za promjene spremio apelaciju Ustavnom sudu BiH za ocjenu ustavnosti Jukićeve odluke. Smatramo da je ta odluka apsolutno neustavna, odnosno da nije u skladu ni sa zakonom o popisu stanovništva, ni sa zakonom o statistici Bosne i Hercegovine. Advokati su već radili i priličan dio pripremili te apelacije Ustavnom sudu, ostalo je još te finese onako malo stručne da dorade. Tako da ja očekujem da smo mi vjerovatno možda i u toku ove sedmice da će sve to biti formalizovano i da će apelacija biti predata Ustavnom sudu. Kada je riječ o donošenju zakona koji bi Zavodu za statistiku Republike Srpske omogućio da objavi svoje rezultate, vlada Republike Srpske je formirala radnu grupu koja će izrađivati taj zakon, a kada su u pitanju tri šifre, odnosno tri ključa koje imaju agencije i entitetski zavodi, njihov cilj nije da stopiraju objavu rezultata, kaže Čičković. Ta je lozinka trodijelna gdje je svaka od institucija imala je dio lozinke, znači ona je postojala i u prvom sistemu i sada u drugom sistemu i sada postoji lozinka koja ima znači ta tri dijela. Suština i svrha te lozinke jeste da se priječi zloupotreba podataka i ne autorizovan pristup podacima, a nije znači svrha i namjera bila da neko može zabraniti, odnosno da neko može zabraniti nekome da objavi rezultate popisa. Pa ima li bolje veće zloupotrebe od ovog što se dešava? Znači, dešava se zloupotreba. Zloupotrebu spriječite tako što zaustavite da se ona dalje razvija. A imate mehanizam da zaustavite. Iz Agencije za statistiku BiH najavljeno je da će u četvrtak 30. juna u Sarajevskom hotelu Evropa biti objavljeni konačni rezultati popisa stanovništva, domaćinstava i stanova u BiH iz 2013.